Na Dobošu su zemljišta, poslovni prostori, garaže u Sarajevu, Mostaru, na Vitkovcu, kao i motel Čavljak sa zemljištem. Prodaju se kamenolom i u Hadžićima i Kaknju, čak i pogon Sigma koji je preživio stečaj 2016. godine. Osim ove i sva druga imovine, uključujući imovinu Libiji, prodaje se kao cjelina i to za 50 miliona eura. Planirano je da bude 6 objava, do sada su dvije bile neuspješne. Regulisano je da se istoga namire radnici 100%, da se PIO, odnosno penzionisanje radnika, također namiri 100%, da se hipoteke namire 100% priznate i da se opšti isplatni red namiri najmanje 50%. Mjesec dana prije proglašenja stečaja u Hidrogradnji 2016. godine na adresu Vlade Federacije došao je akt iz UN-a, gdje se tvrdi da Hidrogradnja ima 3 otvorena financijska konta sa iznosima. Po ovom dokumentu Hidrogradnja je 2001. godine naplatila 89 miliona dolara iračkog duga, a preostalo je oko 400 miliona dolara koji je priznat i verifikovan od komisija UN-a. Ovaj dug do danas nije naplaćen. Od 2003. do 2016. godine, prema riječima radnika, ni Feninga od tih 89 miliona dolara nisu dobili. Stečajni upravnik Hidrogradnje tvrdi da su ta sredstva utrošena na tekuće poslovanje, a bivši savjetnik u Vladi Federacije koji se bavio problemima u firmama sa većinskim učešćem državnog kapitala, između ostalog i u Hidrogradnji, u pisanoj izjavi za BHT poručuje: jedan dio duga, neovisno od gore pomenutih 400 miliona dolara, je naplaćen preko Jubmes banke iz Beograda. Radi se o iznosu od 42 miliona dolara, koji je sumnjivim odlukama prebaciva na račune ne Hidrogradnje, već drugih subjekata, između ostalog i na račun nepostojeće firme Hidrogradnja AD Pale, koja je registrovana 1993. godine u toku rata na Palama i koja sa privrednim subjektom Hidrogradnja DD Sarajevo, kojoj novci pripadaju, nema nikakve veze, osim što koriste ime Hidrogradnja. Tada je napravljen, kažu bivši radnici, plan rušenja Hidrogradnje kako bi se novci naplatili tajnim financijskim kanalima. Pokazivam javnosti Bosne i Hercegovine dokument Višeg suda u Iraku El Kerade, gdje se dozvoljava naplata 113 miliona dolara po svim njenim promesornim notama, a dalje vam pokazujem i odluku američke vlade Pentagona da Hidrogradnja se odobrava isplata tih sredstava i da će se odrediti datum isplate. Bakir Izetbegović 2013. sa Erdalom Trhuljom odlazi u Erbil da vidi kada će taj biti datum i evo dokumenta i evo ovjere stečajnog ovlaštenog prevodioca arapskog jezika koji je čovjek u ime Hidrogradnje trebao da preuzme 322 miliona dolara. Hidrogradnja je smaknuta sa građevinskog tržišta, sklonjena u kanal, ne bi li se njena potraživanja iz Iraka i Libije naplatili onome koji bude sad u ovom postupku to kupovao. Zbog nezakonitih radnji u Hidrogradnji ranije je pokrenut niz krivičnih prijava. 2008. godine kantonalnom tužilaštvu u Sarajevu protiv tadašnje uprave podnesena je krivična prijava zbog nezakonitog utroška sredstava iz Iraka, ali i nezakonite prodaje Hidrogradnjinog hotela Sutjeska u Baškoj Vodi. 2013. godine Sindikat građevinarstva Bosne i Hercegovine podnio je krivičnu prijavu protiv Hidrogradnje zbog neisplaćenih plata i doprinosa u iznosu od 50 miliona maraka. Nezakonitim radnjama u tom preduzeću bavila se i SIPA, koja je izvještaj o poduzetim mjerama i radnjama dostavila kantonalnom tužilaštvu. 2013. godine tadašnji član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić uputio je informaciju državnom tužilaštvu o naplati potraživanja bivših radnika Hidrogradnje. Državno tužilaštvo tu informaciju proslijedilo je kantonalno. U navedenom predmetu donesena je naredba o provođenju istrage protiv 7 lica zbog osnovne sumnje da su počinili krivična djela zloupotreba položaja ili vlaštenja, krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine, sklapanje štetnog ugovora i izrada lažne bilance. Financijska kriza u kojoj je zapala Hidrogradnja rezultirala je gomilanjem dugova prema radnicima, penzijsko-invalidskom osiguranju i poreznoj upravi. Stečaj je donio i otkaze za preko 600 radnika bez ikakvih otpremnina i neuvezanog staža. Prošlogodišnjim višemjesečnim protestima radnici su primorali federalnu vladu da uplati oko milion maraka za penzionisanje 62 radnika. Dio preduzeća danas ipak posluje sa 150 radnika i godišnjim prihodom od 10 miliona maraka, prave i vičnjake, cijevi i beton za gradnju. U ovom stečajnom planu mi tražimo od u tenderu da povjerioc, onaj ko dođe i uloži i plati Hidrogradnju 100 miliona, taj praktično mora garantovati da će nastaviti proces proizvodnje. Za 3 godine prihodovala je 30 miliona maraka, ali nažalost nijedan radnik nije dobio nijedan KM. I šta hoću da kažem, dok se oni bogate, dok oni vrte sa financijama, radnici Hidrogradnje umiru, 30 radnika je umrlo.
Poražavajuća je činjenica i da vlada federacije nikada nije pokrenula pitanje odgovornosti upravljačkih struktura za ogromna dugovanja u hidrogradnji.